Najnovija Jakuševečka katastrofa. Za zagrebački HSLS samo je šlag na otpadnoj torti Tomaševićeve politike. Posebno su im sporni tajni podaci mjerenja kakvoće zraka na Jakuševcu. Očekujemo ovdje da intervenira i država i da napravi nezavisno mjerenje preko Državnog zavoda za meteorologiju gore, da dobimo njihove podatke, da vidimo o čemu se radi. Nažalost, tu nije najbolje se ni snašla država, da već do sada, evo prošlo nekakvih 5 dana, nismo dobili adekvatne podatke. A čelniku ekologije grada jedna je stvar posebno nevjerojatna. Kako se objašnjava da nije imao nikakve političke odgovornosti pa i pristojnosti se obrati građanima, ako i nema opasnosti? To više ne možemo objasniti apsolutno nikako, evo zato smo tu i zato želimo javno postaviti ta pitanja. Ako je stvarno nije bilo nikakve ekološke ugroze, trebalo se napraviti nekakvo mjerenje koje to potkrepljuje. Stoga hitno traže i nadležne institucije da odrade svoj posao, tražimo od grada da pokažu rezultate tog mjerenja koje je navodno provedeno 11. studenog neposredno nakon što se desilo urušavanje. I isto tako tražimo hitnu sjednicu odbora Sabora Republike Hrvatske za zaštitu okoliša, s obzirom da je ovo samo kap koja je, nadam se, prelila čašu, da neće biti nekakvih većih incidenata i da se napokon počne ozbiljnije razgovarati o temi okoliša i otpada u gradu Zagrebu, kojeg bi oni riješili na sljedeći način. U suradnji prvenstveno sa strukom, bez vođeni ne nekakvim ideološkim, nego stručnim rješenjima. Grad prvenstveno mora krenuti u razvoj, treba je krenuti davnih dana, u razvoj infrastrukture potrebne za uspostavu sustava gospodarenja otpadom i sustava koji će nam omogućiti da dosegnemo ciljeve koje nam Europska unija zadaje. Nama treba podhitno izgradnja zatvorene kompostane za biootpad, sortirnice za otpad i na kraju neupitno da gradu Zagrebu treba energana na otpad. Dok se ta infrastruktura ne izgradi, ne sagradi, mi ne možemo razgovarati o nikakvom funkcionalnom sustavu, niti možemo razgovarati o zatvaranju deponija Jakuševac. Tako bi ono na čemu je Tomašević praktički dobio izbore, sljedeće lako mogao izgubiti.